Republike, nakon što je vlada kantona Sarajevo razriješila dužnosti predsjednika i članove upravnog odbora Univerziteta u Sarajevu i na njihova mjesta imenovala vršioce dužnosti, oglasio se i rektorat. Senat Univerziteta smatra da je odluka vlade u suprotnosti sa Zakonom o visokom obrazovanju. VD upravnog odbora kojeg je imenovala vlada prošle sedmice u Univerzitetu smatraju nezakonitim. Sa sve to što sad neko tvrdi da nije u skladu sa zakonom, najlakše je dokazati kad se pokrenu procedure koje bi se završile tamo gdje se sve treba završiti, ako ima takvog nečega, a to je sud.